Predsednica Evropske centralne banke Christine Lagarde podići će kamatnu stopu na 2,5% 2. februara. Očekuje 55 od 59 ekonomista u Reutersovoj anketi sprovedenoj od 13. do 20. januara. Verovatno će to pratiti s još jednim povećanjem od 50 baznih poena u martu, a to je signal i za veće kamate u Srbiji. Što se tiče stambenih kredita, kojih u našoj zemlji ima oko 150.000, bit će to direktan udar. Pitanje je samo banke i da li je usklađivanje na 3 meseca ili na 6 i kada će banka preliti povećanje na ratu kredita građana. Hasan Hanić, profesor na Beogradskoj bankarskoj akademiji, kaže da je sasvim očekivano da će Centralna banka povećati ponovo kamatne stope do sredine godine, ali kako navodi, on očekuje umereniji rast pa čak i stabilizaciju. Realno je očekivanje da će i Evropska centralna banka i naša banka povećavati referentnu kamatnu stopu i to do sredine ove godine i da takvu putanju treba očekivati sve dok se ne zaustavi inflacija i dok ne krene silaznom putanjom, kaže profesor. Kada je reč o kreditima u evrima, prvenstveno stambenim kreditima, profesor Hanić kaže da će trend rasta kamatnih stopa kod poslovnih banaka slediti trend i tendenciju povećanja referentnih kamatnih stopa centralnih banaka. Imajući u vidu da naša banka ide uporedo sa povećanjem referentne kamatne stope Evropske centralne banke, to znači da je sasvim izvesno da i naši građani mogu očekivati taj rast. Kod kredita u evrima može se očekivati blagi rast, ali u zavisnosti od toga kako se kome obračunava kamata, da li na 6 ili na 3 meseca. Nekome se može desiti još jedno povećanje, ali nadamo se nakon toga ulaskom u drugu polovinu ove godine da će doći do obaranja Euribora, pa se očekuje smanjenje i ukupne kamatne stope, zaključuje profesor Hanić. Na posljednjoj sednici Narodne banke Srbije odlučeno je da se poveća referentna kamatna stopa za 25 baznih poena na nivo od 5,25%. U istoj meri povećana je i stopa na depozitne olakšice na 4,25%, kao i stopa na kreditne olakšice na 6,25%. Kako su istakli iz Narodne banke Srbije, donošenjem ovakve odluke nastavlja se pooštravanje monetarnih uslova i ono će uticati na ograničavanje sekundarnih efekata troškovnih pritisaka na rast cena putem inflacionih očekivanja. Iako Centralna banka Eurozone podiže stope najbržim tempom u istoriji, do sada nije uspjela da dovede inflaciju ni blizu cilja od 2%. Cene su porasle 9,2% u decembru u odnosu na prethodnu godinu, pokazali su službeni podaci prošle nedelje.